Pauzu od 3 sedmice odbojkaši Vojvodine NSM iskoristili su da se odmore, ali i što bolje pripreme za nastavak sezone, u kojoj ih očekuju još veći izazovi i borba na tri fronta. 2015. Novosađani će početi na međunarodnoj sceni, utakmicom osmine finala Challenge Kupa sa ekipom mladosti iz Brčkog. Jako dobra ekipa, imaju par iskusnijih igrača i sigurno da nas očekuje težak dvomeč. Mislim da mnogo toga zavisi od nas. U ovom proteklom periodu, u ovoj tronedeljnoj pauzi, radili smo na nekim tim stvarima koje su nam bile problematične u proteklom dijelu prvenstva. Generalno sam zadovoljan kako smo igrali evropske ove utakmice i ja mislim da ćemo nastaviti to isto u sredu. Oba sastava su sigurnom igrom i ubedljivim pobedama u prethodnom kolu izbacili rivali iz Austrije i Luksemburga. Ekipa iz Brčkog već nekoliko godina dominira u Bosni i Hercegovini. Međutim, individualni kvalitet i revanš koji će se odigrati u Novom Sadu daju veće šanse za prolaz u naredno kolo izabranicima Strahinje Kozića. Raduje me to što mislim da smo na papiru mi favoriti u ovom dvomeču. Sigurno neće biti lako u njihovoj sali. Neki od nas prvi put igramo tamo i biti sigurno teško što se tiče i publike, atmosfere, ali mislim da smo zaista favoriti i da samo treba to da pokažem na terenu. Gledamo u svoje dvorište, mnogo toga zavisit će od nas i u srijedu i u narednim utakmicama. Mislim da možemo mnogo toga napraviti što se tiče ovoga Challenge Kupa. Prvi duel osmine finala Kupa izazivača Mladost Vojvodina NSM na programu je u sredu od 18 sati u dvorani Magnet u Brčkom. Revanš je 20. januara u Spensu.